a u opštini Sjenica vakcinisano je preko 50% građana. Ono što je planirano u vezi vakcinacije stanovništva na Sjeničko-Pešćanskoj visoravni, urađeno je i realizovano po planu zaposleni u Sjeničkom domu zdravlja. Direktor ove ustanove sa ponosom o tome priča. Od januara meseca kada je počela vakcina, do današnjeg dana mi smo dali 10.100 doza vakcina, što odnosno na broj stanovništva koje gravitira u ovoj našoj opštini, mislim da je preko 50% i ono kao što smo kazali u aprilu mesecu na našem zadnjem susretu, da mislim da je Sjenica sada u junu postigla taj kolektivni imunitet, a to nam pokazuje i da zadnjih 7 dana nemamo nijednog pozitivnog pacijenta pozitivnog na koronavirus. Koje su sada aktivnosti ovih dana, što treba da odradite? Aktivnosti smo završili što tiče terenskih ambulanti i zaseoka, sela i svih prigradskih naselja, a od danas krećemo sa vakcinisanjem stanovništva iz Bosne i Hercegovine po nalogu ministra zdravlja i predsjednika Aleksandra Vučića. I od jutros imamo isto nalog za vakcinisanje bez besplatno vakcinisanje naših komšija iz Severne Makedonije. Ono što bih želeo da istaknem ovog puta jeste odgovoran rad i angažovanje timova i ljudstva doma zdravlja koji su radili na vakcinalnim punktovima, društvena odgovornost stanovnika opštine Sjenica koji su jedan put pokazali da su ono, kako ja kažem, uvijek najodgovorniji i najkulturniji u ovom delu naše države. Pohvalim lokalnu samoupravu i naravno ministarstvo zdravlja koje je 24 časa bilo nam na usluzi za svaki problem koji smo imali povodom vakcinacije. Šta reći na kraju? Ipak su ovdašnji stanovnici, kako u gradu, tako i na seoskom području, pokazali jednu samoozbiljnost i brigu jedni za drugoga da u budućnosti budu zaštićeni od koronavirusa.